Aleksandra, šta radiš, četo? Deda snima moju bobu. Šta radiš ti kod dede? Praviš, jao, kameru radiš, jel da? Nemoj da je polomiš. Taj. Šta da otvori? Šta da otvori? Stavi u struju, ajde, daj ovo. Di je to? Tu. Tu. Evo je proradila. Ha? Da. Čekaj da vidi deda, je li dobro namešten? Da. Eto. Da. Ajde, snimaj dedu malo. Snimaj me. Čekaj. Šta radiš? Tu? Jaoj, sad si, šta si sad radio? Zaudi. Ajde, snimaj dedu. Ajde, snimaj mene malo, ajde. Tu. Ajde, bubuš. Ne. Gdje to dide? Pa ajde, snimaj. Ajde, snimaj me. Doj. Vidi kako ja tebe snimam, vidi tamo na kompjuter, vidi. A, gurezi. Tako tu. Tako tu. Hoćeš da jedeš, vidi šta ima tamo. Ugi. Smoki, di je Smoki? Ugi. A evo ga Smoki. Ljude. Vidi ribice. Ibra. Ribit. Ibra. Sok. Tata. Sok. Tata. Evo Smoki. Evo Smoki. Evo ga, ovo je Smoki, jel tako? Kaži Smoki. Aleksandra, kaži Smoki. Jao, rasturila si mi kameru, sve si polomila. Ugi. Pa?
Zevaš, jel ti se spava? Pa. Jel ti se spava? Pa. Hoćeš da spavaš sa dedom? Pa. Ja i ti papamo, jel da? Tam. Otvori mi. Da ti otvorim? Otvori mi. Evo, čekaj. Otvori. Otvori. Deda, otvori. Pa. Daljinski, jel da? Otvori. Ovo je baterija, ovo je daljinski, ovo je koji smo otkrili. Jedi. Jedim to. Jedi, baš te brige, jel da? Voliš tvog dedicu? Papo. A? Ajoj, da ja spremim ovo, šta smo tu radili. Stavljam. Kablovi. Jer zima, da deda malo upali klimu, a? Da malo duva, da nas greje, a? Jel ti zima? Natana. Nije, dobro. Natana. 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 Ha? Vidi. Vidi. Deda ima još jednu kameru. Aha. Kako ti se ova sviđa? Kon. Kon. Da. Vidi. Ova snima i noću. Kon da. I danju i noću, da. I danju i noću, papa. Nan. Da. Evo ga, vidi, tašnica. Gotova je igrica. A tašna od ove kamere je ovdje. Mesa. Čekaj, da stavimo kameru ovako, da se vidimo, ja i ti. Ne vidi se deda malo, ali nema veze, čekaj. Sad ću mi da namestimo, ima da se vidimo. Ali da smo mi kamermani. A sad se ne vidiš ti. Jaoj, kako ćemo. Cako. Op. Evo vidi, sad si ti tu i ja na kameru, baba šut. Vidi, tamo, vidi. Daj dedi malo jedi, gladan sam. Daj mi. Babo, jesi ti na televiziji, baba? Da? Vidi. Oooo! Ćeš piti malo sokice? Ne?
neka malo miševi. Ajde. Malo miševi da jedu, mam. Kaza. Hm? Tu. Vidi. Da. Kupa. Da. Vidi. Je okej. Ja si me zezno, dede pa mam. Ajde. Šta se čuje to? Vidi gore. Gut, a sam te prevario. Gut. Vidi gore. Vidi. Gut. Ha? Vidi. Šta? Vidi. Sad ti dedu oko. Vidi. Gut. Aj ti dedu. Kaži vidi dedu. Vidi. Šta? Ajde, gut. A si me prevario, bašanu. Vidi. A si me prevario, bašanu, dindan. Bafa. Podio. Ha? Bacio. Bacio, evo je, vidi. Vidi sad, vidi. Eno je. Ne? A eno i tamo, vidi. Bravo, čašanu na bašanu. Daj. Bravo. Daj. Ajde, čekaj, da prekine da snimamo, jer smo se dosta snimali. Nisam. Da prekine. Nisam. Hm? Ajde, ljubi dedu malo. Joj. Ajde. Sedi. Jedem.